Bodrimo Gorana za treći skok. Treći skok u 10 minuta. Treći skok u 10 minuta. Tu je arena. Tu je Marakana naša. I zaleće se. Purović zašuta penal. Purović pipa loptu, da vidi kakva je. Lopta mekana. Purović gleda oči u oči sa golmanom. Purović se zagreva. I da li će šuta penal? Šta li će uraditi? Purović. Zadnja šansa za Purovića. Purović se zaletio i gol! To je to za večeras. Ajmo gdje? Idemo. Ajmo šta? Idi traži tam drugi motor, ako hoćeš da bježemo dalje. Ako nemaš da bježemo, onda puši kar. Motel za 10 minuta ćemo naći. Zbog si istrči. Pa ti snimaj kurcu. Pođe opala za bazne. Snimaj, kapitana. Ja mam jesu neudobni krevet. Moja sine danas, ko zna ću li ja večeras. Snimaj mi gore. Snimaj mi gore. Ko zna sine da. Kažu, nemoj sada povući. Kako da se sjeća ovaj, znaš ti Medenova Koja? Njemu čovječe ruka kraj onog sečiva, on ovako pritisno i rukom vide, tačno on ne vidi. Profesor bijeli su. A to je ono da Velimira On rukom gura prvo. Jedna sam ja problem. Nađe u Vinercu i to na specijali, $59. Patke pravi uvijek. E pa lijepo, 9,5 cijesti, ja znam da to nije Queenov, kojičko ga pravi i evo samo, majko. I brzi mi kući i opet i jeste ko ti jeste da. Cijesti li jedi, pa šta će? Jer taj što meno prstom vidi, taj što prskore od dvora, nego to i ja da vidio. Betonu, patka, našeg igrala. Kaže, ono, u Brčkom bude turnir.